Krajem prošlog mjeseca objavili smo priču o vlasniku prvog patentiranog BH proizvoda, lijeka Encorten, namijenjenog za liječenje multiple skleroze. Njegova kompanija više nije bila u mogućnosti tražiti komercijalne kredite, pa bi u slučaju izostanka državne pomoći ovaj unikatni proizvod bio doveden do bankrota i preuzet od stranih kreditora. Ipak, nakon priloga, uslijedila je reakcija Federalnog ministarstva zdravstva. Priča o prvom patentiranom BH lijeku na svu sreću ipak neće završiti u jednom od mnogobrojnih sarajevskih kafića. Nakon priloga o Encortenu, federalni ministar zdravstva kaže da su nadležni već reagovali i da će potencijal ovog lijeka sigurno biti iskorišten. Za početak, Encorten je trebalo uvrstiti na listu lijekova za liječenje od multiple skleroze. Lijek je uvršten na dakle, federalnom nivou u Fondu zdravstvenog osiguranja i to dakle, ide svojim tokom u punom kapacitetu. To praktično znači da će lijek biti besplatan za oboljele od multiple skleroze u Federaciji BiH, kaže većinski vlasnik patenta. Ističe da glavni cilj ostaje isti. Na domaćem tržištu treba postići maksimum. Sve ono što struka kaže da valja, mi ćemo podržavati. A podrška domaćem lijeku znači i efikasnu uštedu u domaćem budžetu, podsjeća gospodin Demović. Encorten je, kaže, gotovo dvostruko jeftiniji od drugih lijekova za multiple sklerozu koji su se uvozili u federaciju.